11. januar 2014. godine, Prijevor. Adani. Sreća samo što je čvrsta sajba. Sad ti je. Bambino! Bambino! Čekaj, čekaj, neko ona priježe, nemoj, pošto sajela nije sigurno isti. Moraš čekat nju. Aha, možeš zategniti to. Ali kad zategneš, onda drži joj sajela. Ovo je znači iz dubine duše. Ono kad se boriš sa životom. Ja. Jel dobro? A? Jel dobro? Mahanje, 11. januar 2014. godine, vrh Maglić. Eto. Izlazak na vrh,
12 sati. Posle punih 5 sati uspona sa Prijevora nalazimo se na vrhu. Sunce se pomalja, a oblaci će možda ostati ispod nas. Ajde, majstore. Srednja, majstore. Stigli smo na Trnovačko jezero, pola pet. Još se vidi. Krenuli smo sa Prijevora u 7 sati. 5 sati smo pijeli vrh. Bili smo na vrhu u 12. 20 do 1 smo krenuli sa vrha. Na Trnovačko jezero stižemo u pola pet. S tim što smo nekih jedno 20 minuta odmarali u sunčanom dijelu. Sad ćemo ovdje da odmorimo malo i onda pravac Prijevor. Pola osam. Stigli smo do auta. 12,5 sati. Tura. Uspješno završeno.